Ćao ljudi, šta ima? Da li ste znali da je minimalna plata u Srbiji 35.000 dinara? Ovo mnogo utiče na ekonomiju Srbije. Naprimjer, da bismo povećali minimalnu platu na 700 evra, ljudi bi više imali novca da troše. Time bi ekonomija Srbije bila veća. Ne samo to, nego bi i život u Srbiji postao bolji. Zamisli samo koliko ljudi bi bilo živjelo bolje da je minimalna plata 700 ili čak 800 eura. Ako hoćemo bolji život u Srbiji, minimalna plata mora da bude barem 700 eura. Pa da je postupno povećavamo na 800, pa na 900, pa na 1000. To su neki uslovi za bolji život u Srbiji. Hvala na gledanju, gledamo se u sledećem videu.